ima jako mnogi starih također koji su mi došli podržati na neki način. Dakle, izložba Pelje i jabuke i zrno soli nastajala je u stvari godinu i pol, samo rad na izložbi je trajao koliko, no međutim rad na samoj izložbi je trajao preko nekoliko godina. Ono što bih željela ovom prilikom reći da veliku većinu od tih 4200 predmeta koji spadaju u kategoriju godišnjeg nakita našeg fundusa, u stvari je u ovaj muzej svojim radom donio kolega Josip Badrek i ovom prilikom to želim spomenuti i naglasiti posebno. Dakle, izložba tematizira božićni nakit, ali otvara i neke druge teme, kao što su teme božićnih običaja, ali i teme zelenila koje se javljaju u okviru tih božićnih običaja, upravo govara o zeleninu i o ideologiji, ali također onaj dio izložbe kojim se bavila kolegica Arijana Prčina, koji smo se u stvari upoznali zahvaljujući božićnom nakitu. Već 5 godina govorimo o tom istom, o toj istoj temi. Dakle, taj dio predstavlja onaj nakit koji se proizvodio za prodaj. Za razliku od toga, prvi dio izložbe predstavlja nakit koji se proizvodio za vlastite potrebe i upravo u tom dijelu izložbe se krije tajna ovog naslova koji ste spomenuli. Dakle, pelje, jabuke i zrno soli, to su sve materijali koje ćete, nadam se, uspjeti uočiti u našoj izložbi. Ja sam više negdje dužila. Ja bih zahvalila svim suradnicima, neću nikoga posebno isticati, osim kolegice Kuprčine još jednom. Hvala, iskustvo je bilo jako lijepo ove suradnje, a druge neću ni krenuti. Jako puno ljudi je sudjelovalo u ovome i znam da ću sigurno nekoga zaboraviti što nikoga ne bi željela. Eto, hvala vam što ste došli do veličine ovog našeg
Hvala.